U prvoj utakmici polufinala play-offa Stonoteniske superlige ekipa Banata savladala je Beogradsku Crvenu zvezdu sa ubedljivih 4:0. Evo i pojedinačnih rezultata. Gordić Savić 3:0 po setovima 11:9, 11:2, 15:13. Majstorović Marković 3:1, 11:8, 13:15, 11:7, 11:7. Petkov Pavlović 3:0, 11:6, 11:8, 11:3 i Gordić Marković 3:2 po setovima 12:10, 11:6, 10:12, 7:11 i 11:7. Jeste, dobili smo ovaj meč sa 4:0 relativno lako. Postava nam baš nije išla u prilog, međutim odigrali smo na nivou. Od početka samog smo znali da ukoliko odigramo, dovoljno je bilo korektno odigrati da bi trijumfovali u ovom prvom meču i evo ga, to je to. U prvom meču drugog polufinalnog para ekipa Kikinde savladala je Požarevac u gostima rezultatom 4:3. U sredu se igraju revanš mečevi u Beogradu i Kikindi, a eventualne majstorice igrale bi se u subotu 11. maja.